Y yo ahorita su madre te nace. ¿Ah? Sí, va a volver a ti. ¿Listan? Come here, the piece. Evo ovdje piše, trijeznio se, nikad nije petar, a sad na njem zemlje i metar. January 18, 1886. Manual. Neki česti dio. Šta je radio? Živio je, kaže, preko 30 godina. On nije ni prije, rođena, a rođena 18. januara. 18. januar koja je suhadeta, 86. a 90. 918. A jedan se čovjek ne živio. Čovjek je živio. Čez bio neki. Prožurio. 1800. Ova je živio 100 godina, rođen 1800, a umro 1910. Ja, jezda, samo Marija je živila. Joj, kada je pogodio. Zato što je imala uvijek šiljak na glavi. Ovo je kada neko igru šaha ovdje. A ovo? Kraljev, ovo ko neki kraljev, vidi tu kraljeva. David, kada je rođen? Uuu, sve su 1800 neke. Pa možda su sve zajedno. Svi zajedno se rodili. E, ali ljudi, vidite, ovdje ima još što su prebjeni ovi. E, a vidiš ti davno neka kraljevska pura. Vidiš, ovo je kraljska. A ovo je lauka. Ovo je Lauser, stvari ono brzo žive. Ovo je to Lauser, jo. Oh my god. Da vidimo što je rekao. Ja, vidiš. Vidiš, ovo je sam poznatama. Ono sluge bile. Samo onaj slova nekak, bez vizije, ono. A ovo je stvarno isto ko Nišan, ej. Kod nas, ovo je ovdje. Ađe ja. Ali nema i ni imena ni prezimena. Ima druge strane. Druge. Grobovi neznanih junaka. A gdje ti je Bolanđolka? A evo dole. Piše samo M, A, L. I ovamo je DML. DML i mail. Mail i mal. Dama i M. Mal, vidiš mal. A muško i žensko, dama i M. Ovo treba pogledati na internetu šta znači ovo, ozbiljno. Long. Ovo znači da smo umrli. Šta dole piše, to znači long. E, long znači. Prezme možda. Pa vlasne prezme. Long znači po mutka u žensko. 64. 1864. Ovo je sad jedan živio. 50. A long, živamo ima long, znači da je tu živio. A možda je ona? Marija, evo ima, Marija.